Trumpov problem sa Evropom. Sve imperije, od kada je sveta i veka, govore svojim klijentima da je stigao kraj istorije i da nije u njihovom interesu da se bilo šta promeni. Racio takvog narativa je smirivanje tenzija i rivalstava među samim klijentima i obesmišljavanje bilo kakvog pokušaja revolucije ili promjena, jer što bi se bunili ako smo stigli do kraja istorije i ako nam taj kraj odgovara, kao što je to bio slučaj sa Evropom. Od Rimskog carstva pa do danas niko nije tako uspešno i relativno jeftino nametnuo narativ o kraju istorije kao Amerika zapadnom delu sveta, odnosno Evropskoj uniji, Australiji, Japanu, Kanadi, Južnoj Koreji. Koristeći soft power, kako ju je definisao harvardski profesor Joseph Nye, Amerikanci su uspeli da uvedu Evropsku uniju u takozvani postistorijski period sa svim kolateralnim pojavama. Starenje stanovništva, pad nataliteta, pacifizam, konformizam, potpuni izlazak iz istorije uz odbijanje podnošenja bilo kakve žrtve za nacionalnu ili nadnacionalnu ideju. Problem je nastao kada su Amerikanci, koji su sve vreme bili u istoriji, odlučili da vrate zapadnoevropske zemlje u istoriju jer su im potrebne u pripremi terena za sukob sa Kinom u relativno bliskoj budućnosti. Američki predsjednik ima kompleksan odnos sa Evropom. Osjeća da je jedan deo njegovog identiteta i sistem vrednosti koji zastupa evropski i zato doživljava kao izdaju kad iz Evrope dolaze stavovi koji su previše slični, za njegov ukus naravno, sa pozicijama obalske Amerike, njegovih zakletih neprijatelja. Pokret MAGA, čiji je Trump lider, bazira svoju politiku na naciji, religiji, civilizaciji i vidi u politikama takozvane liberalne Amerike i sadašnje Evropske unije trojanske konje koji preko migracionih politika, socijalnog liberalizma i poštovanja zaštite privatnosti građana otvaraju vrata za propast Amerike i Evrope. A sad jedna dobra vest. Samo za vas koji pratite ovaj podcast, specijalni poklon kod za velike priče na sajtu velikepriče.com. Ukucajte Georeport i dobijate godišnju pretplatu sa čak 60% popusta ili samo 2 evra mesečno za 7 velikih priča dnevno, uključujući velike spoljnopolitičke analize. Merz i Trump. Odnos Trumpa prema Evropi i evropskim nacijama i državama se najbolje video tokom bilateralnog susreta sa Friedrichom Merzom u Beloj kući. Nemački kancelar je došao u Washington sa uramljenim izvodom iz matične knjige rođenih Donaldovog dede Friedricha Trumpfa, izdatog u varoši Karlstadt, kako bi podvukao povezanost dve obale Atlantika i posebno Nemačke i Amerike. Iako je na prvi pogled izgledalo kao dobar potez Merza, on to u suštini nije bio. Naime, Trumpov otac se izdavao, odnosno pretvarao da je Šveđanin tokom Prvog svjetskog rata kako bi izbegao internaciju zbog svog nemačkog porekla. Merz se praktično sam namestio Trumpu hvaleći američko-evropsko savezništvo iskovano iskrcavanjem u Normandiji i kako je to bio veliki period za istoriju Evrope i Amerike. Trump ne samo da nije prihvatio laskanje Merza, nego ga je zgromio opaskom. To je bio vrlo neprijatan događaj za Nemačku i svakako nije bio veliki dan. Na taj način Trump je poslao poruku da njega nije briga za njegovo nemačko poreklo, kao i da on ne razmišlja u ideološkim okvirima demokratija, diktatura, liberalizam, fašizam, već isključivo u nacionalnim. Dakle, nacionalno je važnije od bilo čega drugog. Merz, u prvom momentu zatečen, uspeo je da se izvuče koliko toliko dostojno
podvlačeći da je to ipak bio veliki dan i za Nemačku, jer je doprineo da se ona oslobodi nacizma. Trump nije reagovao i prešao je na drugu temu krajnje nonšalantno i sve to najbolje opisuje odnos Trumpa prema Evropi i Evropljanima. Vašington je dobro detektovao probleme Evrope, ali nameće loša rešenja. Indikativno je da se National Security Strategy bazira na odustajanju Sjedinjenih Američkih Država od uloge zaštitnika demokratija, pravnih država i sloboda, a propagira se tolerisanje čak i najbrutalnijih i najautoritarnijih režima, ali se Evropa obeležava kao tamnica naroda, neprijatelj slobode i prava građana, slobode govora. Elon Musk nema ništa da kaže, kao što smo rekli o režimu Vladimira Putina ili Xi Jinpinga, izbegava da definiše kakav tip države su Rusija ili Kina, ali zato bez pardona optužuje Evropsku uniju da je četvrti rajh. Vrlo je interesantno da Trump i njegova svita često optužuju Evropljane da se mešaju u unutrašnje stvari Amerike, a sebi daju pravo da odlučuju šta je evropski, šta je bolje za Evropu i kako bi Evropa trebalo da izgleda. Pozicija Evropske unije i njenih članica u pregovorima za okončanje rata između Rusije i Ukrajine dodatno je iziritirala Trumpovo okruženje, budući da oni od evropskih partnera očekuju samo aminovanje njihovih dogovora sa Kremljom. Međutim, u National Security Strategy stoji nekoliko tačnih observacija i ispravnog detektovanja problema poput navođenja uzroka koji slabe evropsku civilizaciju. Tačno je da neadekvatne, često i odsutne migracione politike transformišu Evropu i kreiraju preduslove za buduće konflikte. Velika je istina i da sunovrat stope nataliteta prouzrokuje gubitak nacionalnog identiteta i samopouzdanja. Istini za volju, u strategiji se kaže na brutalan način ono što je Mario Draghi napisao na sofistikovaniji i uvijeniji način u svom izveštaju koji mu je naručila predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen i koji je on predstavio Evropskom savetu i Evropskom parlamentu, ali od njegovih preporuka realizovano je samo 10%. Na drugoj strani, recepte koje nudi Vance i njegova klika koja je pisala, inače, doktrinu, treba izbegavati u širokom luku i krenuti suprotnim smerom, u dublje integracije i federalizaciju Evropske unije, jer samo tako Evropska unija može da dostigne stratešku autonomiju u odnosu na Ameriku i da bude dovoljno jaka da se odupre Rusiji na vojnom i propagandnom planu i Kini na ekonomsko-trgovinskom polju. Nije slučajno da propagandne mašinerije sa centralama u Vašingtonu, Moskvi i Pekingu zdušno podržavaju antievropske, evroskeptične, suverenističke i populističke snage u Evropskoj uniji, šireći lažne vesti, ksenofobiju, vulgarni nacionalizam, predstavljajući institucije Evropske unije kao birokratsku aždaju bez demokratskog legitimiteta. Rukopis anti-evropskog potpredsjednika na doktrini. Postoji više indikacija da je Trump samo potpisao National Security Strategy. Opšte je poznato da Trump ne čita ništa što ima više od 5 stranica, a strategija broji nekoliko desetina i argumenti koji se bave su prilično dosadni za Donalda Trumpa. Stvarni kreator dokumenta, pogotovo dela koji se odnosi na Evropu, je potpredsjednik J.D. Vance. Sadržaj dokumenta neodoljivo podsjeća na vokabular, observacije, zamerke i uvijene pretnje koje je Evropljanima uputio na njihovom kontinentu, u kući najjačeg akcioniste u Nemačkoj, upravo američki potpredsjednik. Vance je na početku godine na Minhenskoj bezbednosnoj konferenciji eksplicitno pominjao sve što je objavljeno u novoj doktrini. Od borbe
protiv popustljive migracione politike, Vog pokreta, do otvorenog navijanja za suverenističke, evroskeptične i rusofilske stranke u evropskim državama. Ruku na srce, Vance i kreatori doktrine su u pravu kada upozoravaju na ekonomsku stagnaciju, demografski pad, oskudan tehnološki napredak, manjak inovacija, nedovoljno kontrolisane migracijske procese, preteranu birokratizaciju. Međutim, to što su oni dobro dijagnostikovali probleme ne znači da su u pravu kada predlažu lekove za izlazak iz krize ili kada predviđaju da će evropska civilizacija nestati za 2 decenije. Sve su to mantre koje ponavljaju evropske ekstremne desnice s ciljem da destabilizuju Evropsku uniju i prošire strah kod građana kako bi lakše osvojili vlast i transformisali Evropu u konglomerat malih i malo većih država opijenih petparačkim nacionalizmom, prenebregavajući činjenicu da je patriotizam 2 puta odveo Evropu u totalni rat u prethodnom veku. Nacionalisti, bez obzira kako ih percipirali kao dobre ili zle, neizbežno dolaze u sukob sa drugim nacionalistima kada se sa scene sklone ili nestanu zajednički neprijatelji, a u ovom slučaju to je Evropska unija. Tokom hladnog rata, američki predsjednici su igrali na kartu evroatlantskih partija, poput hrišćanske demokratije u Italiji, konzervativne stranke u Velikoj Britaniji ili koalicionog saveza CDU-CSU u Nemačkoj. Trump, J.D. Vance i Elon Musk igraju na kartu evroskeptika, suverenista, filorusa, to je svih onih koji bi da razbiju Evropsku uniju. Vance i Musk su otvoreno podržali sve antievropske i rusofilske snage u Evropi, od Faraža u Velikoj Britaniji preko istog Robinsona koji je Muskov favorit u Engleskoj, do Marine Le Pen u Francuskoj i Alice Weidel u Nemačkoj i Mattea Salvinija u Italiji. Paradoks je da su italijanska premijerka Meloni i nemački kancelar Merz veoma bliski idejama zvaničnog Vašingtona kada su u pitanju migracije, zelena agenda, odnosi sa Kinom, naoružavanje Evrope, čak i u odnosima prema Izraelu, ali to opet ih nije spasilo od toga da iz Vašingtona stiže podrška njihovim direktnim konkurentima ili njihovim koalicionim partnerima. Richard Nixon je bio veći antievropljanin od Trumpa. Njemu, primjera radi, ne bi palo na pamet da se oženi evropljankom, ali on i njegov državni sekretar Henry Kissinger ne bi nikada potpisali Vanceovu, odnosno poslednje objavljenu nacionalnu bezbednosnu strategiju. Ne zato što ne bi delili stavove iz nje, već zato što bi shvatili da takav dokument slabi prijatelje Amerike, a jača njene neprijatelje. Drugim rečima, ne bi sekli granu na kojoj sede. Uloga Kongresa i nepokorenih republikanaca. I pored oštrih i bahatih optužbi na račun Evrope i njenih država, Sjedinjene Američke Države se neće povući u potpunosti sa starog kontinenta. Još uvek nema naznaka da bi više od 70.000 američkih vojnika u Nemačkoj, Italiji ili drugim evropskim državama moglo da se vrati u Sjedinjene Američke Države i da definitivno napusti stari kontinent. Naprotiv. Amerika je daleko najveći trgovinski partner Evropske unije. Obim trgovinske razmene između EU i SAD je duplo veći od trgovinske razmene između Evropske unije i Kine. Veze građene 80 godina između Evrope i Amerike ne mogu da se prekinu ili definitivno kompromituju u kratkom vremenskom roku, a kamoli jednim dokumentom iz bilo čije kancelarije on izašao. U Kongresu će ove nedelje biti usvojen National Defense Authorization Act i reč je o zakonu čiji su tekst usaglašavali američki generali i Trumpovi savjetnici u Beloj kući. Prema nacrtu zakona, Pentagonu se zabranjuje da smanji broj vojnika u Evropi na manje od 76.000, osim u slučaju da Kongres odluči drugačije štiteći američke interese, ali uz konsultaciju NATO saveznika. Takođe, samo Kongres
može da donese konačnu odluku o američkom odustajanju da imenuje vojnog komandanta NATO u Evropi, kako je to filtriralo iz okruženja Bele kuće pre nekoliko nedelja. Tekst je dakle rezultat kompromisa, budući da su Trumpovi savjetnici želeli da izbegnu neprijatna iznenađenja na Capitol Hillu, jer naime, osim demokrata koji su u bloku protiv napuštanja Evrope, i deo republikanskih kongresmena ne prati i ne podržava Trumpovu i Vanceovu antievropsku politiku, a kao što smo rekli na početku podcasta, ni dobar deo republikanske baze ne podržava takvu politiku. Takođe, većina republikanaca u predstavničkom domu i senatu je sve više zabrinuta zbog Trumpovog preteranog posvećivanja spoljnopolitičkim pitanjima, dok gubi podršku u biračkom telu u Sjedinjenim Američkim Državama jer ne ispunjava obećanja data Amerikancima u izbornoj kampanji. Većinu republikanskih glasača ne interesuje ni Evropa, ni Ukrajina, a ni Bliski istok. Njihov ključni problem su inflacija, ekonomska i životna pitanja koje je Trump u dobroj meri zaboravio, a dao je seriju velikih obećanja oko tih pitanja. Stratezi Republikanske partije su pozvali Trumpove ispitivače javnog mnjenja od velikog poverenja da ilustruju američkom predsjedniku rezultate anketa koje ne pokazuju samo pad popularnosti Trumpa, već i da većina birača, između 42 i 44%, smatra Trumpa direktno odgovornim za inflaciju. Demokrate nisu izgubile prošle godine na izborima zbog Ukrajine, Rusije ili Kine, već zbog inflacije. I slična sudbina bi mogla da zadesi i republikance na sljedećim midterm izborima. Trumpovom svaljivanju krivice na leđa Joea Bidena za inflaciju više ne funkcioniše. Jednostavno, posle godinu dana provedenih na vlasti, Donaldu je istekao rok na okrivljavanje prethodne administracije za neuspehe i probleme kojima ne uspeva da pronađe rešenje. I na kraju, poslednje poglavlje, nacionalizam je rat. François Mitterrand je u svom poslednjem govoru, održanom u Evropskom parlamentu 1995. godine, ostavio svoj politički amanet, upozoravajući svoje sunarodnike i druge Evropljane. Le nationalisme, c'est la guerre. Nacionalizam je rat. Povratak Evrope na period pre Evropske unije je popločavanje puta za nove ratove na starom kontinentu i pretvaranje članica Evropske unije u lak plen planetarnih i regionalnih predatora od Amerike i Kine do Rusije i Turske. Američka, ruska i kineska propaganda padaju na plodno tlo, jer velika većina građana na starom kontinentu ne zna da je glavni organ Evropske unije koji ima posljednju reč u svim ključnim, ali i manje važnim stvarima Evropski savet u kome sede šefovi vlada i država Evropske unije. Dakle, u Evropskoj uniji ne odlučuju neki misteriozni birokrati koje niko nije izabrao, već premijeri i predsjednici koji su izabrani od strane građana Evropske unije u njihovim nacionalnim državama. U prevodu, kada se žale na Evropsku uniju, oni ne shvataju da se žale na njihove premijere i predsjednike koji su deo Evropskog saveta koji donosi sve te najvažnije odluke. Evropska komisija, podsjetimo, ima ulogu inicijatora, to jest predlagača u procesu odlučivanja u Evropskoj uniji, dok odluke donosi isključivo Evropski savet. Takođe, ne treba smetnuti s uma da u Evropskoj komisiji sede komesari iz svake članice Evropske unije i da svi oni deluju kao predstavnici država koje su ih predložile. Evropski parlament je u postojećoj konstelaciji važan samo kada se bira nova Evropska komisija
nije moguć izbor bez podrške većine Evropskog parlamenta i kada se usvajaju jednogodišnji ili sedmogodišnji budžet Evropske unije. U svim ostalim slučajevima i u svim ostalim sektorima Evropski parlament nema efektivnu moć. Šefovi država i vlada Evropske unije bi morali da se sete da u bilo kom ratu, bilo kog tipa, prvi korak ka trijumfu je pobeda na unutrašnjem planu, odnosno suzbijanje i onesposobljavanje petih kolona drugih sila koje rovare i podrivaju kapacitet, u ovom slučaju Evropske unije, da se suprotstavi Trumpovoj Americi, Putinovoj Rusiji i Sijevoj Kini. Ako ne budu radili u tom smeru, ako ne budu imali to kao njihov prioritetni cilj, budućnost starog kontinenta će biti mnogo manje srećna nego što je bila njegova prošlost od kraja Drugog svjetskog rata do danas. Toliko u ovom Georeportu. Do sljedećeg. Svako dobro i sve najbolje.